Ako vam kažem CTF, onda vam to vjerovatno ništa ne znači. Ako vam kažem ZF, a pratite automobilsku industriju, onda će vas to vjerovatno asocirati na automatske mjenjače. Njemačka kompanija ZF nije samo pravila i ne pravi samo automatske mjenjače, već mnogo drugih komponenti za autoindustriju. Postoje već 100 godina i ovih dana proslavljaju svoj 100. rođendan. Kada se septembra 1915. godine Zahnradfabrik GmbH upisao u registar njemačkih trgovačkih firmi, vjerovatno njegovi osnivači nisu ni pomislili da će trajati 100 godina. Izvorna proizvodnja je bila orijentisana na vazduhoplovnu industriju, pošto ova firma od svog osnivanja na jezeru Konstanz poslovala sa Luftschiffbau Zeppelin GmbH. Filozofija firme bila je razvijati, testirati i proizvoditi zupčanike i mjenjače za vazduhoplove, motorna vozila i motorne brodove. Samo nekoliko godina kasnije, ZF je počeo proizvodnju dijelova i sklopova za automobile i postao jedan od vodećih igrača u njemačkoj autoindustriji. Već 1930. godine ZF širi ponudu sa upravljačkim sistemima za automobile i teretna vozila, kao i pogonske jedinice u traktorima. Trebali bi nam dani i dani da opišemo današnji djelokrug rada ZF-a, pa ćemo se fokusirati na hronologiju razvoja ove kompanije u autoindustriji sa posebnim osvrtom na mjenjače koji su sinonim za ZF, bar na našim prostorima. Samo 6 godina nakon osnivanja ZF je 1921. godine predstavio Zoden mjenjač koji je po važećim standardima bio ispred svog vremena. Vozač je željeni stepen prenosa birao pomoću ručice mjenjača koja se nalazila ili na instrument tabli ili na upravljaču. Zupčanici su bili posebno ojačani, a u narednih nekoliko godina 75 proizvođača automobila koristilo je Zoden mjenjače, uključujući taksi vozila u Beču. Međutim, broj prodatih jedinica nije bio velik, pa su u ZF-u razvili standardni mjenjač koji se pravio iz automobile i teretna vozila sa 3 ili 4 stepena prenosa i sa 5 različitih kućišta. Daljim razvojem 1934. godine uveden je potpuno sinhronizovani mjenjač, jeftin za proizvodnju i sa laganim promjenama svih stepeni prenosa. Ovakav uspjeh pomogao je da se proizvodnja iz vazduhoplovne repozicionira u automobilsku sferu. Danas ZF u ponudi ima i osmostepeni i devetostepeni automatski mjenjač, koji predstavljaju vrhunac tehnologije kod automobila. Prvi je predstavljen još 2008. godine, a dodatno unaprijeđen prošle godine kada je predstavljen sa svim svojim poboljšanjima. Tada su u ZF-u naglasili da je optimum 8 stepeni za ovaj tip mjenjača i da mjenjače sa 9 ili 10 stepeni ne planiraju proizvoditi. Međutim, pritisnuti konkurencijom, predstavili su svoj devetostepeni automatski mjenjač. Namijenjen je za automobile sa prednje transverzalno postavljenim motorom i u odnosu na danas standardne šestostepene automatske mjenjače daje uštedu od 16% goriva na 100 km. Danas proizvodni asortiman ZF-a uključuje mjenjače, pogonske sklopove, dijelove podvozja, razne tehnologije pomoći vozaču, kočioni upravljačke sklopove. Njihovi proizvodi nalaze se u automobilima, teretnim, građevinskim, poljoprivrednim i željezničkim mašinama, pa čak i plovilima. Također, interesovanja firme proširuju se i na električne komponente za vjetroelektrane, čime potvrđuju svoju svestranost. Svojih prvih 100 godina obilježeno je prigodnim sadržajima u septembru ove godine u svih 122 proizvodne jedinice širom svijeta i za svih 71.600 radnika, pri čemu su kvalitet, tehnološko liderstvo i snaga inovacija definisali ZF grupu kako je to bilo od samih njenih početaka prije 100 godina.